Tačka broj 14. Informacija o stanju privrede na području opštine Šamac sa pokazateljima zaposlenosti u 2016. godini. Molim predlagača da nas sve uredi, da nas uredi, da nas uredi, da nas uredi. Ovdje je izvještaj o stanju, odnosno informacija o stanju u privredi. Hvala da će vas stručni saradnici, zaista se trudili da vam daju što je moguće više nekakvih konkretnih pokazatelja za 2014, 2015, 2016. Nažalost, kao što to ovaj izvještaj decidno pokazuje, nema značajnijeg sumiranja u sve ove prihode. I po broju zaposlenih, tu je data i kvalifikaciona struktura, i polna struktura, i starostna struktura, broj preduzeća, izvore sredstava koje su naše privrednici imali na raspolaganju da podignu nivo zaposlenosti. Samo po javnim pozivima Vlade Republike Srpske godišnje se između 13 i 15 miliona stavlja mogućnost sufinansiranja u stvari podsticanja zapošljavanja. Vidite da je opština Šamac u 2016. godini iskoristila svega 24.000. Osnovni razlog nekorištenja sredstava je nemogućnost ispunjenja uslova iz javnog poreza. Izmireni porezi i doprinosi su, nažalost, nešto što je limitirajući faktor za korištenje podsticajnih sredstava. Osim podsticajnih sredstava Vlade Republike Srpske, bila su predviđena i podsticajna sredstva simbolično, naravno, jer opet je simbolično u odnosu na potrebe i od strane opštine i od međunarodnih organizacija. Ovdje smo imali jedan javni poziv gdje je mogućnost grada bilo 88.000, ali vlastito učešće je trebalo 250.000. Nijedan privredni subjekt se nije javio na taj javni poziv i tih javnih poziva ima stalno. Mi nastavimo kad god ima javni poziv da obavijestimo privredne subjekte, organizamo infodar, prezentaciju stavljamo na naš sajt optinski, ali ozbiljnijih pomaka nije bilo. Za 2017. godinu bilo nam je namjera da značajno povećavamo postoje za poštavanje jednog načelnika i kabineta načelnika sa 100.000 svedene na 60.000. Mislimo da ćemo to u konačnoj ove godine utrošiti. Javni poziv i pravilni su već objavljeni, traju do završetka godine. Postica je zapošljavanju, ali i su financiranje pod nabavke nove opreme. Isto tako, u ovoj godini imamo na raspolaganju i sredstva Vlade Republike Srpske, koja su po nekim informacijama 513 miliona maraka. Koliko će ljudi zaista iskoristiti ta sredstva, vidjet ćemo u ovoj godini. Želim da kažem da smo uradili jedan bolji, prvo kvalitetnu štampanu elektronsku verziju materijala za odziv za investitore. Radimo prezentaciju, stavili smo na naš sajt, dijelimo ono ko smatramo, evo i načelnik je danas iskoristio svoj posjet u Čajetinu, da je ovdje nekoliko primjera, kad dobili smo sastanak u Prirodnoj komori Vojvodine, odmah po završetku godišnjih odmora, napravili smo prezentaciju u Ministarstvu industrije. Jednostavno, gdje god mislimo da ima mogućnosti, pokušat ćemo privući investitore. Ima razgovora, međutim, ne želim i ovo ime načelnika, to će načelnik sam reći kakve sve aktivnosti po tom pitanju radimo. Optimista sam da ćemo ovu budžetsku poziciju od 60.000 maraka u potpunosti iskoristiti, a to znači da ćemo imati barem minimalni pomak. Hvala vam na račun. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Ima li prijavljenih za diskusiju? Ako nema prijavljenih, pristupimo glasanju. Ko je za informaciju o stanju privrede na području opštine Šamac sa pokazateljima za 2016. godine? Hvala. Protiv? Jedan. Uzdržani? Sa 14 glasova za, 1, 2, 6, uzdržani, konstatujemo da je informacija o stanju privrede na području.